Nakon ukrajinskog napada na štab Crnomorske flote, došlo je vreme za udar na centre odlučivanja u Kijevu. Ministarstvo odbrane i administraciju Vladimira Zelenskog, bivšeg komandanta Crnomorske flote, izjavio je ruski admiral Vladimir Komojedov. Vreme je da se udari u takozvane centre odlučivanja u Kijevu. Ministarstvo odbrane Generalštab oružanih snaga Ukrajine. Konačno, Bankovska ulica u kojoj se nalazi predsjednička kancelarija, rekao je Komojedov. Istovremeno, on je posebno naglasio da je u svetlu sve učestalosti napada na Krim neophodno povećati broj sredstava za odbijanje vazdušnog napada. Neophodno je rezervisati sredstva protiv vazdušne odbrane, podeliti ih na sektore i zaštititi glavne kontrolne i komunikacione centre u Sevastopolju i na polu ostrvu u celini, istakao je admiral. Kijev je u petak izveo raketni napad na Sevastopolj. Sistemi protivvazdušne odbrane oborili su 5 projektila. Oštećena je istorijska zgrada štaba Crnomorske flote, a jedan vojnik je nestao, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Međutim, Anton Geraščenko, savjetnik ministra unutrašnjih poslova Ukrajine, objavio je tvrdnju snaga za specijalne operacije te zemlje da je u raketnom napadu na sedište Ruske Crnomorske flote u Sevastopolju na Krimu ubijen njen komandant, admiral Viktor Sokolov.